Četiri tačke dnevnog reda našle su se na 60. sednici opštinskog veća. Članovi veća doneli su odluku o pristupanju izradi plana razvoja opštine Bačka Palanka za period od 2022. do 2030. godine, koji ima za cilj definisanje vizije održivog razvoja opštine zasnovanog na unapređenju sveobuhvatnog kvaliteta života građana. 60. sednica opštinskog veća, četiri tačke na današnjoj sednici. Kao što ste rekli, prva tačka jeste plan razvoja opštine Bačka Palanka za period 2022. godina, 2030. godina, gde predsednik opštine u skladu sa usvojenom odlukom koja treba da prođe skupštinsku proceduru formira komisiju i one podgrupe, odnosno radne grupe za određene oblasti. Radi se o određenim oblastima sporta, ekonomskog razvoja i sve ono što bude se ticalo opštine Bačka Palanka za period od 2022. godine do 2030. godine, koji će biti nama zanimljiv, odnosno u kom pravcu će opština Bačka Palanka ići u tih 8 godina. Ono što mogu još da naglasim jeste da smo za taj plan razvoja opštine Bačka Palanka za pomenuti period od 2022. do 2030. godine dobili sredstva za utvrđivanje, odnosno za usvajanje tih planova jedinica lokalne samouprave na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine od pokrajinskog sekretarijata za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Na 60. sednici podnet je izveštaj o stanju bezbednosti učenika u školama i predškolskoj ustanovi Mladost. Na osnovu dostavljenih izveštaja škola sa teritorije opštine Bačka Palanka utvrđeno je da je bilo zastupljenog nasilja prvog i drugog nivoa koji su okvalifikovani kao verbalno, socijalno i fizičko nasilje. Ono što mogu da istaknem jeste što se tiče same bezbednosti naših đaka i same predškolske ustanove Mladost jeste da opština Bačka Palanka izdvaja značajna sredstva za funkcionisanje naših osnovnih i srednjih škola i predškolske ustanove Mladost i naravno da ćemo to i u sledećem budžetu uvrstiti i svaka ona škola, da li bila osnovna, srednja ili PU Mladost kojim je potreban video nadzor, mi ćemo im izaći u susret jer sve to poboljšava bezbednost naše dece u školskim dvorištima i ono što se dešava i oko škola. Jedna od tačaka na sednici opštinskog veća bilo i donošenje odluke o otuđenju nepokretnosti iz javne svojine opštine Bačka Palanka, rušenjem objekta porodične pomoćne zgrade i pomoćne zgrade. U pitanju je parcela koja ima izlaz na javnu površinu ulicu Cara Lazara, koja je prema planskoj dokumentaciji namenjena za javnu površinu prolaz, odnosno trg.